Kakve rezultate bilježi Poreska uprava Crne Gore nakon špice ljetnje turističke sezone? Ko su najveći dužnici? Koliko može povećanje nižih stopa PDV-a, što je predviđeno vladinom fiskalnom strategijom, povećati ukupne prihode Poreske uprave? Sa mnom je gospodin Sava Laketić, direktor Poreske uprave Crne Gore. Dobro jutro vam želim i dobrodošli. Dobro jutro, hvala vam na poziv. Pa da čujemo koji su to rezultati Poreske uprave nakon špice ljetnje turističke sezone. Koliki su ukupni prihodi? Poreska uprava bilježi odlične rezultate zaključno sa avgustom, odnosno na kraju špica ljetnje turističke sezone. Bruto naplata je na nivou od 1,96 milijuna eura. Imamo rast u odnosu na prošlu godinu od nekih 190 miliona, odnosno 21% gledajući uporedni period iz 2023. Također imamo rast i u odnosu na plan od nekih 122 miliona ili 13,1%. Imali smo gotovo po svim poreskim oblicima rast i rekao bih da u svjetlu rasta iz prethodne tri godine ova godina nije bilo lako ostvariti ovaj rast, ali zajedničkim radom sektora naplate i sektora inspekcije imamo rekao bih zaista odličan rezultat. Mm-hmm. Zašto nije bilo lako i čemu prepisujete ovakve rezultate? Pa imali smo nakon COVID-a oporavak u 2021. godini, onda u 2022. godini zbog rata u Ukrajini imali smo veliki priliv stranih državljana u Crnu Goru. Također u 2023. godini imali smo opet još jedan dio oporavka nakon COVID virusa i najveće efekte tog priliva stranih državljana osjetili smo u toku 2023. godine. Početkom ove godine imali smo dosta nepovoljne vremenske uslove po pitanju zimske turističke sezone, imali smo nešto niži broj turista u toku ljetnje turističke sezone u samom špicu, u julu gotovo nekih 8% manje turista, u avgustu nekih 2-3%, tako da nije bilo, u svjetlu tih svih informacija nije bilo lako ostvariti ovaj rezultat. Koliko je bilo posla i gdje najviše za poreske inspektore? Koliko je izrečenih kazni i koliko je zatvorenih objekata zbog kojih neregularnosti? Poreska inspekcija bila je zastupljena u svim gradovima, u svim primorskim opštinama od 1. jula u, da kažem, nekom intenzivnijem formatu. Imali smo ukupno izrečenih 617 prekršajnih naloga, što je nekih 43% više u odnosu na prošlu godinu, na 20% manje odrađenih kontrola. Ovo pripisujem prije svega tome što smo odustali od stihijskih kontrola, da ih tako uslovno nazovem, i fokusirali smo se na kontrole koje su zasnovane na analizi rizika i prijavi građana. Ukupno izrečene kazne su bile na nivou nešto preko 2 miliona, što je 48% više nego prošle godine, i ukupno je naplaćeno 1,066 miliona, što je također 48% više nego prošle godine. Zatvorili smo 30 privremene zabrane obavljanja djelatnosti izrečene za 32 objekta i oni su bili maksimalno zatvoreni ove godine na 6-7 dana u zavisnosti od toga da li su imali poresko dugovanje i da li su povratnici u vršenju prekršaja. Ono što bi ovdje zaista volio da napomenem i da pohvalim rad svih inspektora koji su bili na terenu, radili su u jako kompleksnim uslovima. Sami ste bili svjedoci ekstremnih vrućina u toku ove godine. Nije mali broj puta kada smo imali potrebu i za asistencijom uprave policije prilikom vršenja kontrola. U kojim gradovima je bilo najviše problema tog tipa? Znamo da inspektori uvijek budu na meti raznih pritisaka i prijetnji. Pa imali smo jednako, rekao bih, u svim primorskim opštinama tih problema. Najviše kontrola odrađeno je u Baru, Budvi i Ulcinju. Zatim Podgorica, Herceg Novi, Kotor i Tivat nešto manji broj zbog samog broja poreskih obveznika. Dakle, imamo zaista odlične rezultate i u ovom dijelu također bih istakao da pored kolega koji su radili djelimične kontrole, odnosno fokusirali se na opštu poresku registraciju, provjeru evidentiranja prometa, prijave radnika i slično. Imali smo i kolege koji su radili potpune kontrole u toku ljetnje turističke sezone i efekat njihovog rada je blizu 3 miliona eura korekcija koje su obračunate poreskim obveznicima.
Nastavit ćemo definitivno da poboljšavamo rad Poreske inspekcije u toku ljetnje turističke sezone, tako da već imamo neki plan za narednu godinu gdje ćemo značajno ranije krenuti i bit ćemo značajno stroži, pogotovo kod onih koji su povratnici u činjenju prekršaja. Siva ekonomija zastupljena je naročito u turizmu. Koliko Crna Gora gubi zbog sive ekonomije i gdje je, odnosno u kojim gradovima imate najviše takvih problema? Kako ćete se boriti protiv nje? Pa, činjenica je zaista da imamo identifikovano i one koje nismo još uvijek vjerovatno uključili u tu neku procjenu ukupnog efekta sive ekonomije na ukupnu ekonomiju Crne Gore. Pretpostavka je da najveći dio sive ekonomije se dešava u djelatnosti izdavanja smještaja i tu smo već odavno, rekao bih, evo, od stupanja na dužnost pokrenuli komunikaciju sa najvećim platformama za izdavanje smještaja koje čine vjerovatno nekih preko 80% izdavanja smještaja u Crnoj Gori. Uz komunikaciju i uz neke interne promjene planiramo da u toku naredne ljetnje turističke sezone uvedemo što je veći mogući broj tih poreskih obveznika u legalne tokove. Imamo još nekoliko sektora i djelatnosti koje su na prvi pogled vidljivo rade u velikim dijelom u sivoj ekonomiji i imamo plan i za to, tako da. I jeste li kažnjavali izdavaoce privatnog smještaja ovog ljeta? U nekoliko slučajeva da. Ono što otežava posao poreske inspekcije je da mi ne možemo da uđe u privatni smještaj. To je omogućeno jedino turističkoj inspekciji, tako da ćemo morati da dalje radimo na unapređenju saradnje sa drugim institucijama. Imamo i te rezultate ove godine zaista vidljive. Pomenuo sam kolege iz uprave policije koji su nam asistirali, imali smo i sa upravom za inspekcijske poslove nekoliko zajedničkih kontrola i dalje ćemo raditi na unapređenju te saradnje. Koliko je zaduženje po osnovu izrečenih novčanih kazni, a koliko je sredstava do sada naplaćeno? Ukupno zaduženje bilo je 1,48 miliona, a ukupno je naplaćeno 1 milion i 66 hiljada zaključno sa 2. septembrom. S obzirom na to da je vladinom fiskalnom strategijom predviđeno povećanje nižih stopa PDV-a, povećanje nekih drugih dažbina, imate li vi sada procjenu koliko bi to moglo povećati ukupne prihode poreske uprave? Detaljnu analizu po svim stavkama iz fiskalne strategije radile su kolege iz Ministarstva financija. Gruba analiza koja je urađena u Poreskoj upravi na osnovu podataka koji su iz 2023. godine, mi očekujemo, kažem, to je neka gruba i konzervativna analiza, očekujemo minimum 60 miliona dodatnih prihoda po ovom osnovu. Je li to za vas zadovoljavajuće? Jeste i učinit će posao Poreske uprave manje komplikovanim u smislu provjere pravilne registracije, odnosno obračunavanja tog PDV-a koji je do sada imali smo dvije različite stope, kao što znate. Sada ćemo na mnogo lakši i efikasniji način vršiti te provjere, pogotovo u toku ljetnje turističke sezone. Koliki je ukupni poreski dug i koliko je od toga naplativo i koje mjere Poreska uprava preduzima da bi naplatila dug? Više puta sam ponovio da je poreski dug vrlo kompleksan problem i dugogodišnji problem Poreske uprave. Prema posljednjim podacima imamo 636 miliona eura poreskog duga i uglavnom se radi o starim poreskim dužnicima. O aktivnosti koje trenutno preduzimamo i koje ćemo definitivno u narednih 3-4 mjeseca do kraja ove godine isprovesti u djelo su prije svega prodaja imovine poreskih dužnika. To nismo često koristili u prethodnom periodu. Sada smo zaokružili taj proces jednom procedurom i radimo na analizi stanja, odnosno tih svih hipoteka koje smo upisali kod poreskih dužnika i u narednom periodu imat ćemo prve definitivno prodaje imovine poreskih dužnika. Teško je prvi na listi, imate li već listu dužnika gdje bi njihovo zavisi od mnogo faktora, od utrživosti same nekretnine, pokretnosti ili nepokretnosti, od toga da li smo jedini prvi upisani, jedini smo upisali hipoteku i da li smo prvi na toj listi, tako da još uvijek ne mogu reći ko će biti prvi na listi, ali imamo zaokruženu listu i sad gledamo koji je najmanje komplikovan predmet kako bi krenuli sa njime. Evo da podsjetimo, Poreska uprava je sredinom ovog mjeseca objavila crnu listu na kojoj se nalazi imena poreskih obveznika sa najvećim iznosom poreskog duga. Pa ko su najveći dužnici kada je riječ o kompanijama, a ko kada je riječ o opštinama?
Tu imamo opet relativno, uslovno rečeno, stabilno stanje. Dakle, u vrhu obje liste koje objavljujemo imamo stabilno na prvoj, na 50 najvećih poreskih dužnika gdje objavljujemo one koji imaju obaveze po osnovu poreza i doprinosa su Plantaže 13 Jul, zatim tri željeznička preduzeća i na kraju te prve petorke Institut dr. Simo Milošević. Na drugoj listi gdje imamo 200 poreskih dužnika po ostalim poreskim oblicima imamo Speak Ron koji je također dugogodišnji dužnik, imamo CRBC koji je relativno nova kompanija na toj listi, zatim dalje imamo Balkedur, Tehnoput i DOO Binex Podgorica. Dakle, tu je lista već dugi niz godina, da kažem, manje više nepromijenjena, osim na ovoj drugoj listi što imamo CRBC kao relativno novog dužnika. Mogu li upravo ovi dužnici biti na ovoj listi oduzimanja imovine? Ukoliko bude nepokretnosti koje se mogu prodati, gdje ima ekonomske logike da prodajemo, jer i taj proces će, da oduzme i vrijeme i novac, svakako ćemo uraditi detaljnu analizu i zajedno sa ostalim službenicima iz Poreske uprave odraditi i prodaju, koliko bude, kažem, ekonomske logike. Kakva je situacija sa opštinama? Pa i tu imamo nepromijenjeno stanje. Dakle, na vrhu liste su Cetinje, Ulcin, Rožaje, Berane i Bijelo Polje. Neke od ovih opština su uredni izmirioci obaveza po poreskom reprogramu iz ranijih godina, ali mnogo kompleksni problem su one kompanije čiji su osnivači opštine, gdje imamo gotovo u svakoj od ovih opština i plus u drugim opštinama imamo mnogo, mnogo kompleksniju situaciju. Iz vlade je ranije najavljeno da će blokirati račune opština ako ne budu redovno izmirivale dugove po osnovu reprograma. Je li danas neka od opština blizu takvog scenarija? Zaključkom vlade iz aprila ove godine naloženo je poreskom organu da se zaključe protokoli o izmirenju poreskog duga i mi smo od tog momenta do danas obavili gotovo sa svim poreskim dužnicima neku vrstu razgovora i pregovora o izmirenju poreskog duga. Ostala su nam neka otvorena pitanja, dakle mi imamo nacrt tog sporazuma ili protokola po kojem ćemo vrlo strogo postupati u momentu kad bude potpisan, ali imamo pitanje kamate gdje prosto od drugih institucija, sa drugim institucijama moramo definisati do kraja kako će se tretirati kamata koja opet svakodnevno raste po stopi od 0,03% dnevno. Mm-hmm. Moramo definisati neke pretkorake kako bi potpisali konačno te sporazume, jer ovo je već prošao jedan značajan vremenski period. Opštine su voljne da rješavaju pitanje poreskog duga, ali prosto nalaze se u jednoj kompleksnoj situaciji, pogotovo pojedina opštinska preduzeća, poput, ne znam, brojnih vodovoda gdje je vrlo teško blokirati te, zbog specifičnosti samog posla koji obavljaju, vrlo je teško blokirati račune tih kompanija. Organizacija za ekonomsku saradnju i razvoj u julu je Crnu Goru dodala na listu jurisdikcija koje ne ispunjavaju standarde poreske transparentnosti, jer nije počela da automatski razmjenjuje informacije između poreskih vlasti u nastojanju da se smanji utaja poreza, što je bila obaveza da se uradi do kraja 2023. godine. Zašto Crna Gora nije počela da primjenjuje razmjenu podataka? Samo da napomenem da Crna Gora vrši razmjenu podataka na upit. Dakle, sad radimo to praktično manuelno. Nemamo obezbijeđene sve uslove kako bi automatski razmjenjivali podatke sa drugim zemljama. Mi smo u finalnoj fazi pripreme dokumentacije za nabavku softvera koji treba da nam obezbijedi automatsku razmjenu podataka. Pored tog koraka, također već u posljednjih 2-3 mjeseca razgovaramo sa Svjetskom bankom kako bi dobili eksperta koji će zaokružiti proces u smislu procedura i koraka koji su potrebni da se obezbijede unutar same institucije kako bi taj proces bio u potpunosti ispoštovan po kriterijima OECD-a. Očekujem da ćemo raspisati taj javni poziv za nabavku softvera najkasnije do kraja oktobra ove godine, a onda je neka procjena interna da nam treba 6-7 mjeseci da završimo samu implementaciju softvera. Paralelno ćemo raditi i na upodobljavanju ovih procedura koje sam upravo pomenuo i očekujem da ćemo naredne godine biti fully compliant u skladu sa tim zahtjevima. Šta to kašnjenje zapravo znači za našu državu i zašto to sve nije urađeno mnogo ranije? Nisam zaista siguran. U Poreskoj upravi se trenutno dešavaju jedne sveobuhvatne reforme. Dakle, projekat reforme Poreske administracije je krenuo još prije nekoliko godina i paralelno radimo na više frontova. Vjerujem da je u prethodnim godinama bilo
vrlo teško raditi na trećem softveru, pošto trenutno imamo Data Warehouse, BI program, prije toga smo završili, odnosno poreski organ je završio sa implementacijom elektronske fiskalizacije. Uporedno sa tim imamo i najkompleksniji od svih programa, to je program, integrisani program za upravljanje prihodima koji će zamijeniti sve stare sisteme poreske uprave. Ovo bi bio praktično, dakle, četvrti softver u jako kratkom periodu. Prošle godine su bila obezbjeđena sredstva, nažalost, iz vjerovatno ovih navedenih razloga nije se završio taj proces do kraja. Ove godine smo dobili od ministarstva, odnosno od vlade i ministarstva financija, dobili smo nekih 350-400 hiljada za ovu namjenu i stekli su se svi preduslovi praktično da uđemo u tu nabavku. I to je vrlo specifičan softver koji ne proizvodi veliki broj kompanija u svijetu, a također nisu svi softveri ni primjenjivi za jurisdikciju poput naše. Dakle, uzimajući obzir i kompleksnost i veličinu naše zemlje, rekao bih da svega par kompanija u svijetu može da nam pruži takav softver. Vi ste ranije isto skretali pažnju na problem ljudskih resursa u poreskoj upravi, da sada svjedočite i smjeni generacije. Na koji način ćete prevazići taj problem? Pa ono što je napravilo opet veliki problem na polju ljudskih resursa su kadrovski planovi iz prethodnih godina koji se nisu realizovali. Dakle, nije bilo sistemskog zapošljavanja u prethodnim godinama. Teško je u jednoj godini nadoknaditi to propušteno, tako da je strategija za koju smo se opredijelili da imamo redovan, stalan priliv novih mladih kadrova. Također, pored toga što imamo kompleksnu starosnu strukturu, veliki odliv ljudi u ovoj i narednim godinama, imamo i radimo u saradnji sa Svjetskom bankom takozvanu skills gap analizu. Dakle, provjeravamo koje to vještine trenutno imamo u poreskoj upravi, a koje će nam trebati nakon modernizacije i digitalizacije ovih procesa. Tako da ćemo gledati i da zapošljavamo veći broj analitičara kako bi sve buduće kontrole se zasnivale više na analizi rizika, a manje da kažem bile manuelne. Koji su to vaši planovi za naredni period kako bi se održao ili čak poboljšao pozitivan trend u naplati prihoda? Nekoliko je ključnih koraka koji mogu zadržati ovaj trend. To su prije svega poboljšanje, da kažem, poreske discipline. To ćemo svakako raditi kroz rad poreske inspekcije. Ovo što sam već najavio, u toku sljedeće sezone značajno ranije planiramo da krenemo sa poreskim kontrolama. Također kod onih prestupnika koji su prestupnika, kod onih poreskih obveznika koji su povratnici u vršenju prekršaja, ćemo uključivati vjerojatno i druge institucije, jer imamo njih koji su po 3-4 puta ove sezone bili kažnjavani. Postoji potreba da se uključe i druge institucije. Drugi korak, drugi stub putem kojeg ćemo pokušati da zadržimo trend rasta je proširenje baze poreskih obveznika. Pomenuo sam izdavaoce smještaja, gdje sigurno imamo veliki broj onih koji nisu u legalnim tokovima. I treći korak je bolje upravljanje dugom, odnosno samom naplatom. Dakle, već smo u područnoj jedinici Podgorice implementirali jedan pilot projekat u tri koraka koji za sada daje dosta dobre rezultate. Pored ovoga imali smo i kroz ljetnju turističku sezonu i rad poreske inspekcije odlične efekte naplate nekih starih poreskih dugovanja. Dakle, zatvarali smo one objekte koji su povratnici i one koji imaju dugovanja iz ranijeg perioda. U nekih 70%+ smo imali automatsku naplatu tih starih dugovanja i izmirenje i ovog prekršajnog, da kažem, iznosa u roku od 8 dana od dana izdavanja. Mm-hmm. Koliko imate aktivnih poreskih inspektora u ovom trenutku? Je li to dovoljan broj? I to je kompleksno pitanje. Imamo na papiru dovoljan broj, međutim imamo jako starih kolega koji su pred penziju. Ove godine će jedan dio poreskih inspektora otići u penziju. Osnažili smo od početka mandata, smo uspjeli da animiramo službenike poreske uprave iz drugih organizacionih jedinica da se pridruže poreskoj inspekciji. Imamo veliki broj bolovanja u samoj inspekciji, tako da ove godine smo imali značajno manji broj poreskih inspektora na terenu. Dakle, nije prelazio taj broj, uključujući ove kolege koje su radile potpune kontrole, nije prelazio 25 u toku ljetnje turističke sezone. Na nivou cijele Crne Gore? Ovo govorim samo o primorskim gradovima, dakle ovom špicu. Mm-hmm. Dobro. Za kraj da čujemo i koliko je iznosila najveća registrovana plata u Crnoj Gori u avgustu.
U avgustu imamo najveću zaradu od 21,4 hiljade eura. S koje institucije? Djelatnost je trgovina aluminijuma. Trgovina aluminijuma, 21.000. 21,4 hiljade. Eto, zanimljivo. Hvala vam najljepše na izdvojenom vremenu i na svim pojašnjenjima i odgovorima. Hvala i vama, bilo mi je zadovoljstvo. Sa nama je bio, dakle, Sava Laketić, direktor Poreske uprave Crne Gore.